Fudbalski šampionat u prvoj Superligi Srbije za fudbalere završava se u subotu i nedelju. Ostale su još neke nepoznanice oko plasmana, tako da će ove utakmice biti dosta interesantne. Za Dinamo iz Vranja i Kabel iz Novog Sada nema neizvesnosti. Ova dva kluba, koja se sutra sastaju na stadionu Jumku u Vranju, rešila su pitanje plasmana pa mogu da se nadigravaju. Vranjski klub će završiti sezonu na 11. ili 12. mestu, dok su Novosađani sigurni u sredini tabele. Kabelu i Smederevu su od strane takmičarske komisije Fudbalskog saveza Srbije oduzeta po 10 boda zbog lažiranja rezultata, pa da su ti bodovi sada na kontu Kabela, ovaj klub bi bio prvi na tabeli i bio bi siguran novi član Superlige Srbije. Iako je Dinamo nagoveštavao ulazak u Superligu, to se nije desilo. Čak je i plasman u donjem delu tabele loš rezultat za ciljeve koje su u vranjskom prvoligašu postavili na početku sezone. Ova utakmica 30. kola prvenstva, kao i svi ostali mečevi, igraju se u subotu u 17:30. Velika borba do poslednjeg sekunda sutrašnjih utakmica vodit će se za plasman u Superligu. I dok su Beogradski Grafičar i Zlatibor iz Čajetine sigurni novi članovi najvišeg fudbalskog ranga u Srbiji, za dva mesta borit će se Metalac iz Gornjeg Milanovca, Bačka i Kolubara iz Lazarevca. Jedan će klub sutra ostati u prvoj ligi, dok će dva tima slaviti ulazak u viši rang. Moguće je da i klub koji na terenu ne izbori plasman u Superligu na mala vrata uđe u taj rang. Sva je prilika da Beogradski Grafičar kao podružnica Crvene zvezde neće u elitu srpskog fudbala, pa bi tako i petoplasirani klub zauzeo njegovo mesto. Iz lige nema ispadanja, pa se očekuje mirno subotnje popodne. U posljednjem kolu prve lige igraće Smederevo Trajal, Žarkovo Kolubara, Zlatibor Budućnost, Sinđelić Grafičar, Metalac Novi Pazar, Radnički Kragujevac Zemun, Bačka Radnički Pirot i Dinamo Kabel. A u Superligi su juče odigrana dva meča, dok su ostali igraju večeras i sutra. Prvak je od ranije poznat, a to je Crvena zvezda, dok će se voditi borba za plasman u Evropu. Sinoć su Voždovac i Radnik iz Surdulice igrali nerešeno 1-1 u Beogradu, dok je Mladost u Lučanima pobedila Rad iz Beograda rezultatom 2-0. Partizan je siguran za evropske kvalifikacije, dok se za njih bore Vojvodina i TSC. I u ovoj ligi nema ispadanja, pa će i ovi mečevi proteći u miroljubivoj atmosferi. Surdulički Radnik će se plasirati na poziciji na tabeli od 10. do 12. mesta. Sledi pauza na fudbalskim terenima, koja će biti kraća nego obično, pa se očekuje da klubovi uskoro počnu pripreme za novu fudbalsku sezonu.